će lično pratiti da je po usluge socijalne zaštite, a ja bih istovremeno zamolila, vi ste imali okrugli stol. Ono što jeste važno je usluga koja postoji u nekim evropskim zemljama, ono jeste značajna turistika na lokalnom nivou i danas upravo hoćemo da ovde razgovaramo i sa predstavnicima pokrajinskih institucija, ali i sa predstavnicima lokalne samouprave o mogućnostima da se uvede lični pratilac. Ono što će biti moj predlog danas jeste da zajedno apliciramo na evropski fond, jer upravo jeste otvoren poziv sa kolegama iz Mađarske, možemo da napravimo jedan dobar radni projekat i ministarstvo spremno da podrži takav projekat. U nekim našim gradovima postoje lični pratioci, jer imaju cilj da olakšaju socijalnu integraciju dece koja imaju specifična oboljenja, to je dobra usluga, pomaže porodici, dakle lični pratioci je pre svega podrška samoj porodici, koliko je podrška deci, omogućava integraciju i deci u društvu, ali i integraciju porodice, jer imate situaciju da često porodica zbog bolesti, deca porodica nije u stanju da privređuje, dakle neko mora samo da bude tu i to smanjuje i te materijalne mogućnosti, tako da bi usluga lični pratioca svako značila mnogo za građane Subotice, kao što znači za građane drugog grada, ali naravno uvijek treba voditi računa o budžetskim mogućnostima, to nisu jeftine usluge, ali kažem, postoji mogućnost da zajedno apliciramo ili na prekogranične projekte sa Republikom Mađarskom, ili da zajedno pokušamo da apliciramo na evropski program IZI, koji upravo omogućava takve programe, tako da će moje izlaganje i moja podrška danas u ovom skupu koji je svako veoma značajan ići u tom. To sve zavisi od lokalne samouprave da li ima mogućnost ili nema mogućnost. Znači, kada lokalna samouprava odluči da ustanovi ličnog pratioca, onda je to svako kao i za sve druge ustanove socijalne zaštite, koje će biti nadležno centar za socijalni rad, jer to jeste usluga, ta usluga jeste licencirana, dakle mi imamo licencirane pružaoce usluge ličnog pratioca na nivou Republike. Svako ko želi prvo da bude lični pratilac, morat će da bude licenciran, odnosno apsolutno obučen za obavljanje tog posla, jer to jeste specifičan i vrlo senzitivan posao, onda će se napraviti jedinstven registar ličnih pratilaca i onda u zavisnosti od potreba svake lokalne samouprave može se priložiti kao usluga. Koliko imamo do sada ličnih pratioca u odnosu na potrebe i kolike su potrebe? Pa potrebe su velike. U ovom momentu ja znam podatak da recimo u Beogradu ima preko 1000 kao lični pratioci, znam da postoje potrebe ovdje u Subotici. Ono što je važno jeste da pre uvođenja same usluge lokalna samouprava u saradnji sa nacionalnim organima definiše kriterijume po koje će neko moći da ostvaruje tu uslugu, jer u suprotnom dolazimo u situaciju da će neko imati, a veliki broj biti nezadovoljan. Dakle, ja hoću danas i sa kolegama, sa predstavnicima pokrajinskog sekretarijata da jasno izdefinišemo neki pravilnik koji bi definisao na koji način i koje dete, odnosno koje lice, ne samo dete, govorimo i o starijim maloletnicima, mogu da koriste tu uslugu. Dakle, ono što jeste važno jeste da definiše, sad je vreme kad se definiše budžet i lokalne samouprave, sad je mogućnost da se, ukoliko postoji mogućnost, definiše ta usluga, a ukoliko ne postoji, opet kažem, hajde da zajedno apliciramo na ova dva značajna poziva, pogotovo preko graničnu saradnju, mislim da je to najbolji put, da to bude začetak usluge, a onda da vremenom to postane trajna usluga. Ja ću danas predstaviti na koji način bi trebalo ova usluga da bude organizovana kao usluga socijalne zaštite, jer ona upravo to i jeste, znači normativni akti, sistem socijalne zaštite i drugi podzakonski akti o čemu je govorio gospodin državni sekretar Nenad Ivanišević, su upravo ove okviri koji uređuju ovu uslugu. S druge strane, u praksi postoji puno potrebe, deca sa smetnjama u razvoju, znači imaju pravo na obrazovanje, imaju pravo uopšte na društvenu inkluziju, na puno pravo da budu uključeni u sve ono što se dešava u njihovom okruženju i između onog što je propisano i onog što se dešava u praksi, nažalost, ovo postoji dosta nesaglašenosti. Pokrajinski zavod će u svakom smislu podržavati sve one usluge i sve one procese koje imaju zadatak da pomogu ne samo deci sa smetnjama u razvoju, kroz recimo uspostavljanje i unapređenje ovakve usluge, nego i svih drugih usluga u našem sistemu. Pokazatelji negde govore o tome da ovakve usluge koje podržavaju boravak deteta u njegovom okruženju, koje podržavaju i omogućavaju detetu da se uključi u recimo obrazovni sistem i u sve druge društvene procese, doprinose naravno da se dete bolje osjeća, da se porodica osnaži i da se samo dete osnaži. Humanitarna organizacija Dečije srce je organizacija koja je licencirana
od strane države da može da pruža uslugu ličnih pratilaca djetetu. Mi na teritoriji cijele Srbije imamo, da kažem, mogućnost da tu uslugu i razvijamo. Jedna od ključnih mjesta gdje se usluga ličnih pratilaca razvija, to je u Beogradu sa 310 djece sa smetnjama u razvoju, 106 škola i 29 vrtića, gdje znači smo svaki dan aktivni sa 560 roditelja, 310 ličnih pratilaca, 310 djece i kažem treba sve te ljude nekako povezati, usmjeriti i da svi idu ka istom cilju, a isti cilj je ostvariti da dijete koje ima neke smetnje u razvoju uključi se u društvo svojih vršnjaka, bude tamo prihvaćeno i pronađe svoje mjesto, da ono bude zadovoljno i kao tako zadovoljno dijete ono ima i prostora za uspjehom i za napišu. Lični pratilac, da bi rekli da je lični pratilac u stvari roditelj na terenu. U suštini uloga ličnog pratioca je da pomogne djetetu da se uključi u društvo svojih vršnjaka, znači da se socijalizuje, ali se socijalizuje u onom dijelu koji se tiče škole ili vrtića. Znači manje taj neki boravak s djetetom kod kuće na drugim mjestima, nego samo gdje postoje njihovi vršnjaci, gdje bi ono u stvari gdje se smetnjama u razvoju i veliki problem u komunikaciji. Tako da lični pratilac treba da bude most u komunikaciji djeteta koja ima smetnje u razvoju sa njegovom zajednicom. Kod nas 310 ličnih pratilaca ima 310 različitih opisa poslova shodno potrebama samog djeteta. Neki samo odvode i dovode djete upoznajući djete sa okolinom i učeći u stvari put od kuće do škole. Neki drugi opet lični pratilaci borave sa djetetom u školi. Oni nemaju uticaj na usvajanje znanja kod djeteta, ali ono što imaju je da česta promjena kabineta, djete sa smetnjama u razvoju ne može da pronađe učionicu, zaboravlja stvari, ne može da isprati kompletan obrazovni proces, tako da sa smanjenom pažnjom vraća dijete na one, da kažem, aktivnosti koje dijete može da usvoji i u stvari je pomoć učiteljici. Pa da bi to opet uprostili, došli do toga da ako dijete se smetnjama u razvoju zbog skraćene pažnje želi da ustane, da prošeta, da promijeni sredinu, učiteljica koja ima još 30 đaka ne bi mogla to da isprati, morala bi da ide za njim, da trči, a onda kome ostavila ostalo djecu. U ovoj situaciji lični pratilac ima brigu samo o tom djetetu i pokušava u okviru te smanjene pažnje, stalno tu pažnju povećava do tog stupnja da djeto može da isprati da sve časove i da aktivno učestvuje kao i svi njegovi vršnjaci u obrazovnom sistemu. Koje su konkretne znanja i vještine koje mora posjedovati lični pratilac? Lični pratilac je u stvari po zakonu gledano čovjek koji je i osoba koja je završila srednju školu. Međutim, ta osoba mora da prođe i sanitarni pregled i zdravstveni da bi shvatili u stvari da ona je apsolutno osoba koja može da brine o djetetu i da radi tako jedan jako ozbiljan proces. Zatim oni prolaze akreditovanu obuku, obuka je akreditovana od Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu i kroz tu obuku oni stiču osnovna znanja i osnovne smjernice za rad sa djecom sa smetnjama u razvoju, a mi kao organizacija stručnjaka koja je već 15 godina u praktičnom radu pokazujemo efekte svoga rada i svojeg znanja, smo u stvari ti koji u svakom trenutku smo pomoćnici ličnom pratilacu da on bude što bolji na terenu. Znači lični pratilac osim te obuke ima svoga mentora i sa svojim mentorom u stvari sprovodi uslugu u svakom trenutku. Može da kontaktira u svakom trenutku mu je podrška da lični pratilac uspostavi kontakt sa roditeljem, da uspostavi kontakt sa djetetom, da uspostavi kontakt sa školom, znači lični pratilac je u suštini okrenut ka djetetu, ali ako je roditelj nezadovoljan, imamo problem. Ako je škola nezadovoljna, imamo problem. Da sve to ne bi bio problem, nego samo zadovoljstvo i da bi sve te aktere usmerio ka istom cilju, znači ličnom pratilacu, da kažem, treba podrška, zbog toga služi mentor i jedan mentor ima svojih 25 ličnih pratilaca na terenu o kojima brinemo.
usluga ličnog pratioca i koliko je potrebno na teritoriji Subotice, mi podatak u svakom slučaju nemamo. Ja znam da imam podatak u 46 dece ima koji je vrši uslugu ličnih pratilaca, ali mislim da su veće potrebe. Lokalna sam upravo finansirala, u stvari sufinansirala uslugu preko Centra za socijalni rad sa 8.000 dinara i to je u suštini samo pomoć roditeljima. Lični pratioci naravno da neće da radi, nažalost 8.000 dinara je mala novčana naknada, gde ćemo se mi truditi da bi sada dali sa Dečijim srcem organizacijom, da krenemo sa njima zajedno u lobiranje, da bi se ta naknada i ta usluga u stvari prenela iz Beograda i kod nas da zaživi na taj način, jer lični pratilac je vrlo potreban, ja već počinjem da govorim da su meni potrebne dva lična pratilaca, a ne samo jedan, pogotovo ako je roditelj u radnom odnosu, to je još veći problem, jer lični pratilac odvodi, dovodi dete, a negde bi pedagoški asistenti možda trebali isto da zaživi u školi. Ovo je samo jedna od tema koju bi mi voljeli da izlobiramo na našu lokalnu samoupravu i da zaživi u našem gradu, kao što bi mi je potrebno.